Znate, kad ВМРО traži autonomiju Makedonije, oni traže autonomiju Makedonije ne da bi Makedonija bila nešto posebno, nego da Makedonija postane autonomna, da bi sutra u sledećoj fazi bila apsorbovana u Bugarsku. Dodека етничките албанци само 12,4% одговориле дека Гоце Делчев е македонец. Оти денешна Бугарија го прогласила Гоце Делчев бугарин, тој самиот се прогласил бугарин. Ovo čemu sad govorimo, pitanje Makedonije. Prvo zaboravljamo kako je Makedonija nastala. Zaboravljamo, jer za nas istorija počinje 41. Da ne kažem 45. Dakle, ne znamo kako je nastala. Nemo ja da vas podsjećam na to. Drugo, pošto je to jedna slaba i veštačka tvorevina, naravno da je podložna ovakvim iskušenjima. Kogod malo istoriju zna, ne mora bude profesor istorije. Jasno mu je da slaba tačka Balkana Makedonija, ne Bosna. Jer to je balkanski problem. To je tačka u kojoj se sukobljavaju interesi lokalnih sila i Srbije i Bugarske i Grčke, sad već i Albanije. Jedna slaba veštačka tvorevina. Pa Makedonce propisao Tito. Kakva je to nacija? Nije nikakva nacija. Nemoj se šalimo. Dakle, propisao Tito, izmislio im jezik, izmislio im crkvu, izmislio im identitet. Oni su stvoreni u poslednjih pola veka. Oni inače ne postoje. Pa to imate i u Bosni, taj isti problem. Ali zato i puca na te dve neuralgične tačke. Realisht e gjitha dokumentet flasin se këta toka, më thonë, këta kanë di vetin si bulgar. Për shembull, vetë Krste Petkov Misirkov e ki ditarin e tij, kur e ka shkruajt në vitin 1916 dhe theksohet vetë e deklaron vetin makedonski bulgarin, domethënë bulgar i Maqedonisë në këtë formë. Por unë nuk duhet hinë kësaj çështje sepse ajo çështje e drejtë e tine, por dokumentet flasin kështu, sepse edhe në kuadër të Këshillit të Kombeve asaj kohe, drejtë kur mbrojshin të drejtat e pakicave në Jugosllavi, përveç të pakicës shqiptare dhe hungarese, Bullgaria mbrojti drejtat e pakicave bulgare. Bullgaria, si ishte antare e Këshillit të Kombeve, pakica bulgare kishte fjalën për maqedonasit e sotëm, domethënë. Edhe këto nuk është punë mqeft kjo punë, por pas vitit 1924, sidomos pas mbledhjes së parë të Asnomit, këta u deklaruan si Maqedonas, mi po pat një numër shumë të madh që nuk pranuan komunizmin, që ishin aktivistë të fuqishëm të organizatës ВМРО. Tu je bugarski car Samuilo 1014. godine dočekao svoju poraženu vojsku. Vizantijski car Vasilije II, poznat kao Bugaro-ubica, je oslepeo skoro sve vojnike. Tek svakom 100. je ostavljeno po jedno oko da bi vodili ostale do Prilepa, da prenesu poruku o velikom porazu i moći Romeja. Kada je video svoju vojsku oslepljenu u okovima, Samuilo je na prečac umro od srčanog udara. Но вие, ако тврдите дека Гоце Делчев не е бугарин, вие тогаш сакате да поништите нешто против него, тоа што тој самиот го чувствувал. И тогашните случувања се многу различни од сегашните, за да можеме вака или онака да тврдиме за некој што бил и како бил. Тоа едноставно го оставаме. Па тој тврдел, нема ние што да тврдиме за него. Па тој тврдел, да ако јас сум тврдел дека сум албанец, што има вие да преговарате за мене? Отиваме да ви кажам, јас знам дека комунистичката партија во Албанија ја оформија Мугоша, делегатите на Тито. Комунистичката партија на Македонија исто така Београд ја створи. И како, например, немате вие никаква одбојност кон Темпо, кон Джилас, кон тие, а токава одбојност, да речеме, кон тие... Ова ви го зборам, затоа што 40 години нас не учеа за нештата, не онакви какви што биле, него онакви како што требаше ние да ги запамтиме, за да заборавиме нешто друго. Сите ние, и албанците. Белград имаше и работилница да произведе и нови народи. И сакаше од нас албанците да произведе шиптари од оваа граница и албанци во Албанија. Та имаше работилница да изнаоѓа и нови јазици, као што сакаше гекскиот дијалект да го прогласи за еден јазик, а тоска да биде друг јазик. И сега, ние треба да се соочиме со ова. И после тоа ќе видиме дека нема никаков проблем.
дека решенијата се во наши раце, не се во туѓи раце. Проблемите ние ги замаглуваме, ние ги преувеличуваме, ние место да бараме решенија, не фаќа хистерија, одма, смрт на албанците, бугари, татари, не оди тоа така. Треба да се соочиш со вистината и ќе видиш дека си поубав од тоа што те мислат другите. И они, причамо, и они мислят да е Самуило био македонски цар. Ја им кажем, цар Василije, а византиски, je imao nadimak Bugara ubica. To je tad bio običaj. I evo, ukucajte na engleskoj Wikipediji, ukucajte na sajt Harvarda, Oxforda, bilo da i oni predavno ukucaju stvarno Bugar ubica. Je bio Bugarin. Taj osvajač, najveći bugarski osvajač, osvojio Zadar, osvojio Beograd. I onda, posle 15 godina njegove prevlasti na Balkanu, jedan vizantijski car, Vasilije, kog su posle pozvali Bugarubica, ih je unakazio. A to se učilo u SFRJ, ja sam učio u školi da on bio Makedonac i sad se uči u Makedoniji dalje da on bio Makedonac. I dakle, komunisti su tu istoriju menjali i ne samo Drugi svjetski rat, nego unazad menjali dokle god. Ovamo da stvori naciju makedonsku. Se për këto elemente që flet ambasadori për shtetin, për kombin, sa do që të pretendojmë të themi se kanë ekzistuar më parë, ajo është fakt se ato janë të njohura ndërkombëtarisht me 45-ën e këndej. Mos harrojmë faktin që edhe vetë udhëheci i Republikës Krushevës kur u drejtohet masës nuk flet për Maqedonës, për kombin Maqedonës. Një vistër e bistave tani të disa luftarëve të cilëve u ngrihen nëpër Maqedoni nuk kanë folë për kombin Maqedonës, as për gjuhën maqedonishte. One, kom bugarskom caru je prepuklo srce, pošto je posle bitke na Belasici ugledao svoje oslepele podanike. Samuil. Tačno. Najpoznatija podjela metalurgije je... Дали Илинденското востание било каде пишува дека е македонско востание и дали таа 10-дневна република и когаш се нарекла македонска. U pogledu do 1945. godine makedonski narod ne postoji. Ne postoji ni država Makedonije. Prvi put ona nastaje tada 1945. godine. Do 1945. godine makedonski narod ne postoji.